Zato Allah Dželšanu kaže nema troga. Kaže istahfeza alejhimu šeitanu fensahum zikrallah. Ulajke hizbu šeitan. Ela inna hizbe šeitanum hasnu. Odmah Allah na početku obećaje da je ta stranka propala. Kaže šeitan istahfeza alejhimu šeitanu. Šeitan vas odvraćao od spominjanja Allaha Dželšanu. I koji su taki ne ibadete Allahu ulajke hizbu šeitan. Oni su šeitanova stranka. Pa onda kaže ela, ovo je isto kad mi kažemo šta ti misliš ban, da će, kako će završiti. Provokativno, ela, hizbe šeitan umul haz. A zar nije šeitanova stranka već izgubljena stvar? Već izgubila. Nije ni počila rat, izgubila. A kaže Allah Dželešanu za vijenike u lajke hizbullah. Dvije stranke imaju. U lajke hizbullah. Ela inna hizbe Allahi humul muflun. Obećaj uspije. Kaže oni su Allahova stranka. Allahova stranka, još se nije desilo, Allahova stranka će sigurno pobijeti. Lagli bene eneva rusuli, ja i moji poslanici ćemo sigurno pobijeti. Inna Allahe kavijun aziz. Zato, braćo moja, je nam u Kur'anu i hadisu i lema ostavila tekstove koji nam direktno govore kakva su postupanja i djela šeitana. Šeitanovo djela stajta. Razumijete li? To mora da pročitamo. Ima čak knjige koje su potpunili kajma Teblisu li bliz, sljeđanje i bliz, sljeđenje i blisa. Razumijete? Koji su napisane direktno šeitanu, šeju Ibn Temije, Ibn Kajim i ostali učenjaci napisali. Pa ko hoće da se obrati na te knjige, se obrati.